U naredna dva sata na istoku Srbije kao i u Pomoravlju lokalna pojava pljuskova sa grmljavinom. Najavljeno je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. U većem delu Srbije, izuzev zapadne Srbije i Šumadije, upaljen je žuti meteoalarm zbog grmljavine, dok je u Sremu, Bačkoj i Banatu na snazi i zbog visoke temperature. U Srbiji će danas duvati slab i umeren vetar. Najniža temperatura biće od 14 stepeni do 20 stepeni, a najviša od 28 do 32 stepena. U Beogradu će tokom dana biti promenljivo oblačno, pre podne sa dužim sunčanim intervalima i toplo, a posle podne i uveče na širem području grada moguća je pojava kratkotrajnih pljuskova i grmljavine, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.